Bez uputa i zakazivanja za 15-minutni pregled dermatologa danas se u centru Beograda strpljivo čekalo u redu. Dermatoskopija omogućava preciznu dijagnostiku promjena na koži, a u Srbiji se samo 20% melanomskih promjena otkrije na vreme. Najvažnija stvar u prevenciji je rano otkrivanje, odnosno zaštita od sunca. Najvažnija stvar u prevenciji je melanoma. Kad smo kod veštačkih izvora, još eto jedna rečenica, ispred udruženja dermatovenerologa pokrenuli smo akciju da se zabrani korišćenje solarijuma deci do 18 godina, namjerno naglašavam deci do 18 godina, jer to zaista jesu deca koja nemaju razvijene prirodne mehanizme odbrane. Mi želimo da ljudi sami vide da ovaj pregled je jako jednostavan, bezbolan i nadamo se da pregled ili recimo redovna kontrola postane neka navika za sve. Posebno mi je drago da imamo fokus na edukaciju roditelja i dece, zato što UV zračenje je najopasnije baš za ovu kategoriju mala deca. Zaštita od UV zraka, preventivni pregledi kao i samo pregledi kože osnovne su mere, jer za razliku od drugih karcinoma, melanom se može videti, a ako se otkrije na vreme, u 90% slučajeva i izlečiti. Ova akcija je dovela do toga da u više, odnosno u 40 gradova dobiju kompletnu opremu za preglede, odnosno dermoskope. Preko 80 dermoskopa je podeljeno. 80% dermatologa u Srbiji je besplatno obučeno da radi na njima i u tom smislu smo olakšali pacijentima da mogu da dođu i da se pregledaju. Posle Beograda besplatni pregledi kože biće organizovani 23. maja u Novom Sadu, a 29. maja u Nišu.